إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله تعالى فهو المهتد ومن يضلل فأولئك هم الخاسرون وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ونبيه ورسوله وصفيه من خلقه وخليله ثم أما بعد إسمه دوشه دو بغلاده وكما يكاجه أوتر باب لا يرد من سأل بالله poglavlje neće biti vraćen onaj ko bude nešto tražio radi Allaha. Ovdje kaže autor An ibn Umar radijallahu anhuma kale Rasulullah sallallahu alaihi wasallam men sale billahi fa'atuh wa men ista'adha billahi fa'a'idhuh wa men da'akum fa'ajibuh wa men sala alaikum ma'rufan fa'kafi'uhu fa'in lam tajidu ma tukafi'unahu fad'u lahu hatta taraw annakum kad kafa'tumuh. Od Ibn Omara se prenosi da je rekao je poslanik sallallahu alejhi ve selleme ko bude tražio nešto radi Allahovo u ime Allaha da mu to daš ili radi Allaha daj mu to. A ko bude od tebe tražio utočište radi Allaha pruži mu ga. A ko te bude pozvao odazovi mu se. Ako ti uradi nekakvo dobro, ti mu se revanširaj. A ako ne nađeš ništa, onda mu dovi, dok ne budeš vidio da si mu se revanširao. Bilež ga Ebu Davud, Imam Nesai, sa vjerodostojnim lancem prenosilaca, tako kaže autor, a ovaj hadis ispravni je ocenio Imam Neovi u svom dijelu Međmu'a i Šejh Albani i drugi učenjaci. Ovaj hadis ukazuje da je zabranjeno vratiti čovjeka koji traži nešto radi Allaha. Kaže, tako ti je Allaha, daj mi. Pa je čovjeku u tom slučaju što je zabranjeno? Vratiti čovjeka. Znači, vratiti ga ili onoga koji traži, jer time čovjek pokazuje da je kod njega, znači stvoritelj tabarake od tada nešto, što se može i odbiti. Znači, iako traži radi Allaha nešto, da to možeš odbiti, znači time čovjek kao da njegovo poštivanje stvoritelja zvođel nije, znači, onako kako bi trebalo da bude. Naravno, ovo se razlikuje, jeli, od osobe do osobe i razlikuje se od čovjeka do čovjeka i da li je omogućnost da daje, razlikuje se ako čovjek traži nešto. Prvenstveno mu se treba dati iz Bejtul Mala ako ima tako nešto. A ako nema, onda čovjek, ako neko zatraži od njega, radi Allaha, i zna da je potreban, treba mu to dati, ako mu može je li to dati. I ovaj hadis ukazuje koliko je, znači, kakvo mjesto ima izdvajanje na Allahovom putu i je li, kakvi stepeni ili nagrade pripadaju onima koji su pojašeni svakako u drugim mjeri šerijetskim tekstovima. Pa je izdvajanje na Allahovom putu i darežljivost pohvaljeni su Kur'anom i Sunnetom. Za razliku od tvrdičluka koji je pogrđeni Kur'anom i Sunnetom. Znači, to su dvije krajnosti koje se ne mogu spojiti, znači ne mogu se spojiti nikako pri mu'minu. Uzvišeni Allah tebarak je oteala hvali ljude koji izdvajaju na Allahovom putu pa kaže Ja, eyyuhalladzina amanu, enfiku min tajibati ma kesebtum mo mimma ahređina lekom minel ard, wa la tajemmemu l'habitha minhu tunfikune, wa lestum bi ahidihi lan tugmidu fi. Kaže, o vjernici, dajte od dobra koje smo vam dali, koje ste zaradili i ono što smo vam iz zemlje izveli. I nemojte, kaže, birati ono najlošije da dajete što ne biste ni sami primili osim zatvoreni očiju. Da tako? Kad je nešto za neiskoristiti, za smeće, onda čovjek to da, a ne bi to sam nikada primio. Nego znači daje ono što bi sam primio i što bi mogao znači u nešto jeli, iskoristiti.
I kaže dalje sura Tebarek Teala, wa'lamu anna Allaha ganiyyun hamid, i znajte, kaže, da je Allah bogat, da je neovisan i hvale dostojan. Znači, da može i drugom dati kao što je tebi dao, a može tebi uskratiti kao što je drugom šta? Kao što je drugom uskratio. Eš-šejtanu ja'idukumul faqra wa ya'murukum bis-su wa ya'murukum bil-fahsha. Wallahu ya'idukum maghfirata minhu wa fadla, wallahu wasi'un 'alim. Kaže vas šejtan plaši siromaštvom. I naređuje vam da zlo činite. Allah vam obećava oprost i dobro, a Allah je neizmjerno dobar i sveznajući. Allah je neizmjerno dobar i sveznajući. I kaže dalje stvoritelj Tebaraka ve Teala, وَأَنْفِكُ مِمَّا جَعَلَكُمْ مُسْتَخْلَفِينَ فِيهِ, i dajte od onoga što vam je dao da naslijedite. I došlo u hadisu da je poslanik, sal sam rekao kod Buharije i muslima, enfiq, ali to je hadis kudsi, da je uzvišen Allah rekao, enfiq unfiq alejk, ti dijeli, ja ću tebi davati. Ja ću tebi udjeliti. Tako kaže stvoritelj te barakala svojim, jeli? Svojim romom. To je hadis ili Ebu Hurire, koga bilježe Buharija i muslim. I, znači, izdvajanje je jedna lijepa osobina za koju uzvišeni Allah kaže: "Laysa al-birra an tuwallu wujuhakum qibla al-mashriq wal-maghrib, walakin al-birra man amana billahi wal-yawmil akhir wal-mala'ikati wal-kitabi wan-nabiyyina wa ata al-mala 'ala hubbihi dhawi al-qurba wal-yatama wal-masakin wabn as-sabil." I do kraja ajet. Kaže, nije dobročinstvo da okrećete svoje lice ka istoku ili zapadu, već je dobročinstvo u vjerovanju u Allaha i u sudnji dan i u meleke i u knjigu i u poslanike i onaj ko daje imetak iako mu je drag. Ko daje imetak iako mu je drag, a bližnjim svojim rođacima, jeli siromasima, jetimima, putnicima, namjernicima, onima koji prose i tako dalje. Pa je ovdje spomenuo Tebarak je Oteala poslije osnovnih temeljni, znači, ovih stvari koje se tiču vjere, spomenuo je, znači, izdvajanje na Allahovom putu i čak mu je dao prednost nad namazom ovdje. Nad namazom. Spomenuto je izdvajanje prije namaza. Pa je nakon toga, jel teko hadis spomenuto, u ajetu spomenuto je, znači, namaz. Zašto? Zato što izdvajanje ima korist koja prelazi. Korist koja je ne zaustavlja se samo kod tebe kao jedinke, nego znači prelazi i dolazi drugi. Kad klanjaš, to ostaje tebi. Postiš, ostaje tebi. Bogobojazan se ostaje, zikriš, ostaje tebi. Isključivo znači taj ibadet tiče tebe. Iako s jedne indirektno, s jedne strane, prelazi šta na društvo, je li tako? Jer što je više dobrih u društvu, bereket je u tom društvu veći. Ali kad daješ, kad izdvajaš, znači pomogao si cijelu jednu porodicu. Pa se tako, znači, cijelo jedno društvo je, znači, jeli, održao. I uzvišeni Allah kaže innal muslimina muslimati, wal mu'minina mu'minati, i tako govori dok nije došao, kaže wal mutasaddiqina wal mutasaddiqat, i oni koji daju i one koje daju na Allahovom putu. Jer se žene poželile jedne prilike, jel tako, kaže Allahu poslanik, sve u muškarcima se imaju džihad i mogu, znači, izraditi velika djela, dobra djela. Šta je nama? Pa je uzvišeni Allah objavio, znači, ovdje, gdje uvijek poredi, znači, žene sa muškarcima u tim, znači, u tim, jeli, nagradama koje mogu dobiti, spominje između ostalih i one koji daju, koji izdvaju i one koje izdvaju. I one koje izdvaju. Pa je došlo u hadisu da žena kada da iz sadaku, da ima ona nagradu, zato što je dala, gdje ima njen muž, znači da neće biti uskraćeno ni jednom, ni drugom, znači od te, jeli, sedake koji su dali. Pa kada žena daje iz muža ovog imetka sedaku, znači ima, naravno ako zna da je on složen time, jeli, ima nagradu, znači i ona i on. Ima nagradu i ona i on. Kaže poslanik sa osaname, jedul ulija, kajdun minul jedi sufra. Gornja ruka je bolja od donje. Gornja ruka je, to je ona koja daje. A donja je ona koja uzima.
I kaže poslanik, sallallahu alejhi ve selleme, nema, i ovaj hadis kod Buharije kod Muslima, i drugi je kod Buharije kod Muslima, od Ebu Hurajre, kaže, nema ni jednog dana u kome robovi ostanu, a da ne siđu dva meleka sa nebesa, s neba. I jedan kaže, Allahu dragi, povećaj i metak onome koje je udjelio na tvome putu, a drugi kaže, Allahu dragi, uskrati ili uništi metak onoga koje je uskratio dijeljenje na tvome putu. Pa je znači to stvar vezana za čovjekov imetak i davanjem, znači neće se ništa. Tako vi znate kada je poslanik sam sam jedne prilike zaklao ovicu, pa rekao Ajši da se podijeli, pa je došao, kaže Allahu poslaniče, lem jebqa ila zira, kaže nije ostalo ništa nego plećka. Pa kaže poslanik, kaže kulluha baqiyat ila zira, kaže sve ostalo osim plećke. Ona je podijela, ona je to, je li tako, mjerila je to po dunjalučkim kriterijima. Mi smo podijeli sve osim plećke. Ne, kaže, ti si sve ostavila osim plećke. Jer ono što si podijela, to si u stvari sebi ostavila. A ono što si pojela, jeli, to je za tebe i završit će kako će završiti, je li tako? Nema tome, jeli, čovjek nagradu osim to što je, jeli, sebe nahranio. I kaže poslanik, sa samo hadis koga bilježimo, Nesai sa vjerodostojnim lancem prenosilaca, ko udjeli nešto na Allahovom putu, kaže Allah će mu to upisati. Allah će mu to upisati 700 puta. Toliko, znači koliko je dao? 700 puta. Došao je čovjek i kaže poslaniku, sallallahu alejhi ve selleme, Allahu poslanici kaže, koja je sedaka najbolja? Kaže, sedaka da daš, a ti siromašan škrt. Siromašan škrt da daš. Siromašan i očekuješ da budeš bogat. Teško ti dati. Kaže, taj je sedaka najbolja. Kao što je pitao u drugom hadisu, kaže, nemoj, i onda kaže, da li poslanik sa ovom hadisu, kaže, nemoj čekat, kaže, dok dođe, kaže, duša do ključnih kostiju, pa ćeš kazati, ovo me ovoliko, ovo me ovoliko, ovo me ovoliko. Kaže, njemu je svakako toliko. Ti ode, a on ostaje. To ti ne možeš više, to je završeno. Sinu ostaje toliko, brat ostaje toliko, jel tako, ocu toliko ko već nasljeđuje, ko već ima, jel tako, od nasljednika, a čovjek da ima ono, znači što je, jeli što je dao. I pitanje poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, koja je sadaka najbolja, kaže, ente te sadaka ala zi rahimil kaših, ala zi rahimil kaših, da daš sadaku rođaku koji te stalno znači ponižava, ne daje ti tvoje pravo, izazivate, čovjek koji te mrzi, znači ne možete smisliti, njemu da daš, a rođak ti. To je kaže, najbolja vrsta, jel? Sadak. Pa sadi se o tome, znači, brojni, oni bi se mogli bi spominjati. Oni su brojni, znači, koji govore o odlikama izdanja. I ajeti isto u Kur'anu su, znači, brojni o ovoj tematici. Pa je poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, podstakao muškarce da dijele i žene. Vi znate da je žene na Bajramu tako podsticao da dijelu šta, da je dijele se tako, jer je vidio da su najbrojnije gdje u, jer u vatri. Pa je ukazao im na ono što im koristi na dunjaluku i na ahiretu. I dalje se dakle koristi na dunjaluku, čisti tvoj metak ovdje, a na ahiretu imaš nagradu. Pa znači čovjek ne može, i to ne može niko dati, niko ne može, braćo, shvatiti ove stvari osim vjernik. Ti dođi, čovjek koji ne vjeruje. Kaže mu, slušaj, živio, ti ako daš sedaku nekome, kaže, nema ako daš. To se ne daje. Kod mene ima ulaz, ima izlaz. Gledam koliko je ulaz, koliko je izlaz, jel tako? I na kraju šta imam? On nema kod njega ništa, zove nešto bereket. To kod njega ne postoji. Znate kada je onaj objašnjavao sinu, kaže, sine, objašnjavao babo, sin otišao u Ameriku, učio tamo, je li tako, učio računovodstvo i došao, kaže, sine, kaže, daj, kaže, babo, nema daj, ima ulaz, ima izlaz, i to se mjeri i važe se i nema ništa mimo toga. Pa mu babo kaže, ima sine bereket, Allah daje bereket u nečemu, nema bereketa, ima koliko ima, što imaš. Kaže mu, dobro. Pita ga, kaže, koliko, kaže, na svijetu, kaže, ima li, kaže, na svijetu više, ima li, kaže, na svijetu, što se kaže na svijetu više kolje? Kućadi, pasa, da se, ili ovaca? Pa kaže, ovaca, naravno. Kaže, kada
ovaj kučka, ovaj, jel tako, šteni se, koliko ima, koliko je ošteni? Sedmero, osmero, devet, desetero. A jagnjadi koliko? Jedno. Vamo jedno i svaki dan se kolje stotine hiljada toga. A vamo se ne kolje, niko ne jede, Kinezi malo tamo po restoranima, sito nešto, ništa zabrinjavajuće. I kada se dolaze, znači ima ih toliko. I čega na svijetu ima više, ovača ili kuća? Nemojte mjeriti Bosne. Ostavite sad Bosnu na stranu. Bosnu izdvojite. Sad vam je propisao gdje je Bosna izuzetak. To više ne možeš hodati. Ne možeš hodati ulicom po Sarajevu. Po onim gore, sporednim ulicama, po 30 i ide u je tako, čopor. Ovaj. To je drugo. Mi smo uvijek negdje... Ovaj. Znači, kaže, sine, to je bereket. Ovce, toliko je Allah učinio da je ovca dženecka životinja. Kako je došlo u hadisu. Tako? Ta sitna stoka ovce. To je dženecka životinja. Njoj je bereket. A u psetu, u keru nema bereketa. U njemu je šer i zlo. Osim kad moraš ga imati u tri slučaja, to je, jel tako? Mimo toga ništa. Pa je ovaj... Bereket u onome što Allah učini, jeli, da bude u njemu bereketa. A nije bereket u toj količini koju čovjek, znači, vidi. Nije bereket u toj količini. Pa je podstakao poslanik, ali sad znači ljude da rade ono što će im koristiti. I pohvalio je Ensarije, Tebarake o Teala u Kur'anu, kada je rekao وَيُؤْثِرُونَ عَلَىٰ أَنْفُسِهِمْ وَلَوْ كَانَ بِهِمْ خَصَاصًا وَمَنْ يُوكَ شُحَ نَفْسِهِ فَأُولَيْكَ هُمُ الْمُفْلِحُونَ. Kaže, a oni daju prednost drugima, iako je njima samima potrebno. Daju prednost kome? Muhađirima. Ensarije daju prednost muhađirima, iako je njima samima potrebno. A kaže, ko se tvrdičluka sačuva, taj je uspio. Pa je pohvalio uzvišeni Allah tebareke ve teala i to im je znači ostalo ste ajde suče do sudnjeg dana zbog njihovog znači darežljivosti prema njihovoj jeli braći. I isto tako ovaj znači to davanje prednosti taj isar davanje prednosti drugom to isto ne može shvatiti nego samo vjernik. U yut'imuna ta'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira inma nut'imukum li wajhi Allah la nuridu minkum jazaa'an wa shukura. Kaže, i oni su hranu davali, mada su je sami željeli. To je taj šta? Istar, davanje prednosti nad sobom samim. Iako su je sami željeli siromahu i siročetu i sužnju. To tako u ratu za robljeniku. Pa čovjek koji shvati ovo i razumije, on će trudit se da daje i trudit se druge podstiču da daje. Znači, on će davati, druge će posticati ili da daju. Kaže dalje ome hadisu, men deakom fe eđibuhu. Ko vas pozove, odazovite mu se. Ko vas pozove, odazovite mu se. I ovo je sad, znači, uređivanje odnosa dalje, je li tako? Dao si čovjeku, pa i dalje uređivanje odnosa u jednom društvu. Kada te čovjek pozove da mu se, odazoveš. Jer, znači, da te nije želio, ne bi te pozvao. Ni na akiku, ni na svadbu, jel tako, ni na bilo kakvu drugu proslavu, ni na ovaj. Pa kada te neko pozove, trebaš se odazvati, jer kaže poslanik, sal srame, i da dea ahadukum ehahu fel yujib ursen kjane au nahva. Koga, kaže, njegov brat pozove na svadbu ili nešto slično tome, neka se odazove. Kaže, fel yujib, neka se odazove, naredbeno, da mu se odazove. Pa ne treba čovjek, znači, izbjegavati taj odaziv je li na svadbu, osim Allahu dragi, ako ima je li nekako veliko opravdanje, odnosno razlog da ne ode. I kaže dalje, ako vam učini nekakvo dobro, vi mu se revanširajte. Vi mu se revanširajte. I ovo svojstvo, isto svojstvo vjernika. Da razumije, znači, kada mu je neko valjao, da gleda, znači, da mu se revanšira. Je li tako? Da mu se, znači, čovjek... Nekada se ne možeš nekome revanširati. Roditeljima se možeš nikada revanširati, je li tako? Nema toga više, babi si ti nešto uradio, ne znam, auto mu kupio mu stan i tako dalje, i odmah čovjek vidi svoga babu da je, ovaj, da je iznad njega stepene, je li to je pogrešno, ne može se roditeljima revanširati. A
oni koji neće da se revanširaju, to je znači ovaj, to je svojstvo ljudi koji su ovaj, kojima Allah uskratio nur u njihovom srcu. To nije znači svojstvo vjernika. A još gori oni koji te uzvrate na tako dobro, loši. To su najgora bića. Znači, takav je težak ova zemlja, ona ga jedva drži na sebi. Ima hadis u kome se kaže se ittaqi sharra man ahsanta ilayhi, boj se, nego čuvaj se zla onoga kome si valjao. Čuvaj se zla onoga kome si valjao. Ali to nije hadis. To spominje kao hadis, a nije hadis. Imam Sahavi, Ađloni i drugi, kažu to nije hadis, nisu riječi, to su riječi selefa. To je došlo od čega? Iz prakse se zna. Ali ovo kada bi čovjek primijenio kao hadis, onda nikome ne valjao, je li tako? Jer kaže, jes, ja te valjate, ali sutradan, šta ćeš ti imenovati, neka tebe na margini, je li tako? To je pogrešno. Ali ima i takvih kome valjaš i cijeli mu život valjaš i nakon toga što kaže, ne može. Nama jedan profesor pričao, kaže, čovjek, kaže, bio, radio u Kuvajtu, a u Jordanu imao stan. I kaže, da, jednom rođaku, kaže, haj, stanuj ti ovaj, u ovome stanu, kaže, pošto ja se onako, kaže, nema nikoga u stanu, stanuj, ne moraš plaćati veliki stanovi, kod njih, onako, u jednom lijepoj zoni, bio skupi stanovi, bil. Kaže, ovaj, stanuj, pa ja kada se vratim jednoga dana, ti gledaj sebi, Allah te nagradio i on je ušao stanom od 10 godina koliko je i ovaj sad odlučio da prodaje stan. Ne želi se više vraćati nazad u Jordan, tu mu stan bez veze, želi prodati kupce, nešto kuvaj tu, šta je već htio. Kaže mu, eto, kaže ovaj, ja bi prodao stan. Kaže, nije problem, hajde, kaže ovako, ja sam u stanu već, hajde ga ja, kaže, kupim. Kad sam ja već u stanu, ja da ga, pa kaže, nije problem nikakav. Koliko je, kaže, 40.000 eura. Kaže mu, slušaj, kaže, daću ja tebi 10.000 eura. To je cijena, znači standardna cijena, vi znate, to stan može malo nešto ići. Kažem ovaj, ne, ovaj, imaš od mene, ili oko tih cifara se radi, ne mora sada biti znači u cifru, jel? Kažem, kaže, živ bio tu, ja mogu puno više, kaže, toliko ćeš dobiti, a ja iz stana ne izlazim. A u dole ti je pravo, kad stanar uđe u stan, moraš doneti četiri tekbira na njega, dženazu mu klanja, više nije tvoj. Stanar, kad uđe, ne možeš ga istjerati da ti oči ispadnu. Nema, znači, stanarska prava nisu regulisane. I ovaj, i on ode kod advokata, tamo raspitivo se prava, ne prava, ali ovdje, kaže mu, slušaj, advokat mu rekao, živio, uzmi 10.000 i šuti. I uzeo 10.000. E to ti je, daš čovjeku, znači, džaba stanu u stanu i kad dođe, kaže, ovaj, ili koliko je bilo takvih slučajeva, ljudi prepiše neko nekome radi tamo, ne znam, poreza, ono, da izbjegne nešto, znate vi kako to ide. Prepisi na ženu, na majku, na brata, na komšiju, na lijevog, na desnog, na rođaka i onda sam rođak kaže, živi bio, to je na meni. I ti završio. To je, znači, to je zločin i zlo, znači i prema sebi i prema drugim. Za razliku od vjernika, za koje uzvišenje Allah kaže, tabarak je otala, idfa bileti ahsenu seje, nahnu a'lemu bima jesifun, kaže ti, dobrim na zlo uzvrati, a mi znamo ono što oni iznose. Idfa bileti i ahsenu, fe idel ledi bejneke u bejnehu adavetun, ke ennehu alijun hamim, kaže, vrati na zlo dobrim, pa ćeš vidjeti kada ti, kako ti je, da ti je otvoren neprijatelj, kao da ti je bliski prijatelj. Kaže, ke ennehu alijun, u arapskom, harf kaf, ovdje je za tešbih, za poistovjećivanje, kao da je. A jeli? Ma nije. Ma da ti je bio, ne bi ti bio neprijatelj. Ali ti si, on je tebi neprijatelj i ti si njemu na to neprijateljstvo dobro im uzvratio i vidjet ćeš ga kao da ti je. On nije to, ali se tako ponaša, ne može drugačije. Jer si ga slomio svojim dobročinstvom i to što se na loše, šta? Dobro im uzvratio. Kaže, pa ćeš vidjeti kao da ti je ovaj bliski prijatelj. I to je znači ovaj put poslanika, svala sveme, da je ljudima uzvratio jeli, uvijek ovaj, jeli, lijepo na njihove ružne postupke i njihovu nepravdu. Kaže dalje, pa ako ne možete naći, znači ne možeš, nemaš čime da mu se revanširaš, onda kaže dovi. Onda mu dovi. Pa je ovdje došla zamjena, znači došla je zamjena za zašto? Za, znači protuuslugu, je li tako? Nema čovjek, nemaš čime, onda mu dovi.
dok, kaže dalje u hadisu, dok ne vidiš, ovaj hadis može čitati na dva načina. Da se kaže hatta turau ili hatta tarau. Hatta tarau dok, dok ne vidite. A hatta turau dok ne budete bili ubjeđeni ili dok ne budete smatrali da ste mu se jeli dužili. Može jedno i drugo. Kod Ebu Davuda ima predanje u kome se kaže hatta talemu, dok ne budete znali. I to potvrđuje ovo učenje sa fethom. Hatta tarau. Dok ne budete bili, znači dok ne budete vidjeli da ste mu se, da ste mu se jeli odužili. A u hadisu Ibn Abbas kaže men sa'alakum bi wajhi Allah fa'atuhu. Ko vas bude, ko vam bude nešto tražio radi Allahovog lica, dajte mu to. I hadis kod Ebu Davuda je hasan, kako kaže šejh Albani. Imamo ovdje nekoliko mesela. Prvo je mesela da se daje, da se da pomoć ili zaštita onome ko pomoć traži. A, da se da onome ko traži nešto radi Allaha. Da se odazove, to je treća, da se odazove čovjek na poziv. Znači, pozovite neko na svadbu, na ovaj, proslavu nekakvu koja je vezana za njegovo veselje i slično tome, u kojoj naravno nema jeli, ničega što se kosi sa šerijatom. Čovjek se treba odazvati. Da, četvrto, da se čovjek revanšira onome komu učini kako dobro. Peto, da mu dovi ako nema čime da se revanšira. I šesto, značenje riječi hatta tarau ili hatta turau, jeli, da znate ili da ste ubijeđeni, da ste mu se odužili. Imamo nakon toga jedno kratko poglavlje. U njemu kaže autor babu la yus'alu bi wajhi Allahi illa al-dženne. Poglavlje ne traži se Allahovim licem osim džennet. Allahovim licem se ne traži osim džennet. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem kada je izišao iz Tajfa, kada su ga ljudi napali, učio je dovu, pa se kaže da u njoj govorio a'udhu bi nuri vodšike alladhi ašrakat lehu al-zulumat. Kaže, utječem se svjetlom tvoga lica koje je osvjetlo sve tmine. Da ne spustiš svoju srđbu na mene. Pa je to tražio Allahovim licem. A ovdje je zabranjeno osim šta? Osim dženneta, tako u hadisu. Ovaj hadis da je zabranjeno tražiti osim Allahovim licem osim dženneta je daif. Bliže ga je Budavud i on je daif. A i ovaj drugi hadis je daif. Nema razilaženja. A kada bi rekli da je drugi hadis sahih i da je prvi sahih, lahko i možemo pomiriti. Jer u drugom kada je tražio, kada se utjecao tako Allahovim licem, šta je kazao? Da ne spusti svoj gnjev. A to je vezano za što? Za ahiret, za džennet. Znači, ako ne spusti svoj gnjev, znači to je traženje, jer čovjek traži od Allaha da ga zaštiti njegove kazne, znači to je u stvari traži od njega nagradu, jeli, odnosno traži od njega da ga uvede jeli, u džennet. I govorio je poslanik, Allahumma inni eseluke l'džennete vama yukarribu ilaiha min kaulin wa amel. Kaže Allah, dragi, ja od tebe tražim džennet i ono što približava džennetu od riječi i dijela. Pa to je značenje hadisa. Znači, tražiš džennet ili, iako je hadis, kažemo šta? Daif, da je zabranjeno Allahovim licem tražiti isto drugo osim dženneta. Ovaj hadis je kao i brojni drugi hadisi, iako je daif, u njemu se potvrđuje svojstvo Allahovog lica, znači svojstvo lica. I to je ono što je poznato kao sunneta, da pripisuje Allahu za ono što mu je pripisao, što je pripisao sam sebi ili što je pripisao njemu njegov poslanik sallallahu alejhi ve selleme, a ovaj neće to znači metaforički tumačiti kao što čine oni koji su u tom pogledu pogriješili i skrenuli sa puta ehlu sunneta. Ovdje imamo isto ovaj dvije mesele, a to je da je zabranjeno da se traži nešto Allahovim licem osim dženneta i druga mesela je da je šta? Hadis potvrdio svojstvo čega? Atribut lica. Yes. To bi bilo nešto kratko o ovome poglavlju, budući da je nećemo širiti nešto više o njemu, zato što je hadis daif sam je po sebi, pa nema potrebe, znači, zastaviti puno ovaj, znači, koji je. Allahu te alamu, sallallahu alamu, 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 alamu
Ako ima pitanja vezani za ovo, što govorili, budemo. Reci, hađi. Kako si rekao, žena može da da sadaku da nije muž tu, da ne pita. Da. A negde se kaže, ne sme žena dati ništa bez pitanja muža. Šta ima tu razlike? Žena ne smije dati ništa bez pitanja muža ako zna u nekakvim stvarima koje su krucijalnog karaktera, znači bitne, važne. Zna, znači, sitnicu da ako da, da se on ne ljuti. Ne znam, došla žena, zvoni. Kod nas je to aktuelno dole, recimo po Bosni. Dođe žena i zvoni, kaže daj nešto, na vrate. I ona iznese Marku 2-3, da, zna da se muž ne ljuti, da mu je drago kad daj, da uvijek kaže daj, slobodno podaj. To nije problematično. Ona to ima nekakav prešutnu nekakvu dozvolu od muža. To nije sporno. Ali došla, ne znam, došla žena i ne znam, žena ima u kući dva usivača. Jedan, drugi, dobro, ona kaže, došla komšinica, kaže, nemam usivača, ne znam, nemam mogućnost da kupim, kad bi mogla kakav naći, gdje, jel, želi se, ova zna ima dva, ali da tu usivač, dobar, kvalitetu usivač, nije šta, nije jednostavno, može se muž naljuti, jel tako, i on bi, pokvarit će se jedan da koristi drugi, jel tako, pa će sačkat njega da ga pita. Znači, imaju stvari koje treba pitati i koje ne može dati bez njegove dozvole, ili da uradi nešto žena, ne znam, došao ovaj, muž ima auto, došao mušterija, dobro, i ona proda auto bez njega. Jel tako? To govorimo, jel tako? Žena ima znači svoje ovlaštenje. Ili da da nešto, hedije i tako dalje. Ali ako zna da se on neće ljudi za određene stvari, onda nema smetje, znači da ona da nešto što je što je njemu drago, znači da daje. Jer čovjek treba učiti ponekad i ženu znači da daje. Ne samo, ti dolazi u džamiju, stalno daješ, daješ. Žena nikad ništa dala nije. Ona nikad svojom rukom nije ostaje kako treba, kako izla sadaka. Dijete. Kad si u džami, imaš dijete, hoš da 10 eura daš djetu, kažeš aj stavi u kasu. Učiš dijete da se daje, jel tako? Dijete će vidjeti tebe daje što je u redu, ali kad ti njemu daš i on svojom rukom da, e to je kod njega drugačije. Tako isto znači i žena treba ostaviti njoj taj prostor, znaš ako žena ne radi. Ako žena radi pa ima svoj imetak, znači može izdvajati, to je drugačije. Ali kada žena ne radi, e onda je to njoj uskraćeno, može joj proći vremena, jel tako, da nikome ništa ne dadne. Pa onda znači taj vidi badeta, znači ne osjeti ga. Jesi. Kod mene žena nije radila nikad i tako zato te pitam lepo. Da mu dam dozvolu onako za neke... Ne smeta ti njoj daš dozvolu živio kada ona želi nešto da da. I tu ovdje nije, ne prađe niko, na primjer samo ja računam dole kad smo. Niko ne dolazi, to brate. Traži sam ako dođe neki musafir pa... Onda se pokaja, ja nisam tu, nešto, onako okolo ti kaže. Ne smeta, znači da žena, da ti ženi nekakvu trajnu dozvolu da daje ne, određene stvari, sitno nešto iz kuće, nema o tome nikakve smetnje. I nije to od svojstva mu'mina da dođe i da kopka, šta je dala, koliko je nekakve sitnice, koliko je dala, kome je dala. Znači treba znači otvoriti ta vrata, znači jer to davanje neće donijeti nego dobro i njoj i njemu. Jesi. Pa jeste, to ljudi koriste. To je definitivno. To nije tako, to je svugdje tako. Ti dođi s pred džamije, negdje gdje ljudi stoje i daj jednom marku, a to je znači 30 oko tebe. Jeste, to je
ovaj, to je nažalost tako. I koriste to. Ako dođe da ti kaže Allaha ti daj, a vidiš ga, ovaj, znači jer ja sam uviđenje da ovim dole ne treba da, znači ovim što prose, znači, bilo da su oni prosijaci ovako, bilo da su, jel, onostavno, cigani ili bilo, da im se ne daje ništa. Znači, zato što oni, to je samo njima pomoć u njihovom batilu. To je svaki dan, znači, na istom mjestu prosi i ovaj, jel, prosijačenje ima, čovjek smije prosti dnevno koliko mu treba da jede i da pije. Meni treba danas 5 maraka. Sjedim ja i tražim od ljudi. Treba mi 5 maraka. I ja imam 3. I naiđe čovjek i baci meni 5 maraka ovako. Ja moram skočiti za njim za ruku, dođi vamo i vratim one 3. Ovo ti je kusur. Meni treba 5 danas. To je pravilo šerijatsko tako. Ko bude prosio, znači možeš ti prositi sebu za narednih godinu dana. Za godinu dana se dobija zekijat. A prosiš samo danas da preživiš do sutra. I čovjek ti bacio, dao ti 20 maraka, ti kažeš, neže bio vratio nazad, meni treba još 2, ako imaš 2, ako imaš ja ne i 20. Ja sutra biti ovdje ponovo, jer neću naći posla, ako ne nađem posla, ja dođu ponovo, pa ti ne iđi, pa mi daj. Ali danas ja ne smijem primiti više toga. Ti kad njemu donio vreću para, on mi ju samo stavio za leđe, opet rekao, daj. Što su uzeli za profesiju? I zato, znači, njima davati, a koliko ima ljudi koji su potrebni, vjernici, ljudi, neće da traži i ne izlazi i ne trči za tobom, a znaš, vidiš mu na licu da je potreban. Je tako? Koliko žena ima koje su pokrivene šerijatski, nema kad dođe, kakav posao bolan, ne možeš ti pod, kod kuće ne možeš raditi, preko interneta ne možeš raditi posao, a neka možda dođeš u firmu da mi radiš. I dvoje, troje djece izdržava i ovaj sama se bori, a ovaj vamo na ulici, jeli, vidiš ga deran, može brdo s brda s mjesta na mjesto prenijeti, a on stalno traži i dolazi i ovaj. Tako da je ovaj, ne treba, znači, kome se vidi, znači da je danas sam čitao novinu 12.000